Poštovani posjetioci, pozdravljamo vas na početku još jednog prvenstvenog duela košarkašica Brčanke. Ovoga puta domaćine su najjačoj vodećoj ekipi Orlova iz Banja Luke. Idemo sa predstavljanjem gostujućeg sastava ekipe iz Banja Luke. Vukotić, Popović, Vasilić, Tomasović, Zeljković, Stupar, Šobot, Obradović, Ninković i Čađo. Ernest Basalo je trener ekipe. Ekipa Brčanke, kapiten Ivana Đorđević, Mihmić, Čorbadić, Halilović, Pomaković, Bužanin, Kajtaz, Lević, Butković, Tešić, Đoja i Radović. Trener ekipe, profesorica Edvina Lević. Sudijski trojac predvodi Armin Avdić iz Zenice. Jelena Dejanović Doboj i Tarik Kavazović Tešan. Delegat susreta Mirsad Alagić Zenica. Recimo na početku da su sponzori ekipe Brčanke i u ovom susretu BH Telekom, BH Exo Sarajevo, zatim javno preduzeće Komunalno Brčko i vlada Brčko distrikta. Stupar, prvi poen.
Popović, pogodak za gošće. Đorđević. Ušla je Vukotić i došla Vasilić. Prva trojka za domaće Kajtaz. Željković, trojka. Ivana Božanin. Halilović. Željković, dvojka.
Kajtaz. Izašla je Popović, ušla Sobot. U igri je Radović, izašla je Čorbadić. Izašla Zeljković.
Đorđević. Četvrtine 16-11. Right, guys.
timeout Brčanka. Da kažemo da su sponzori Brčanke BH Telekom, BH EXO, zatim javno preduzeće Komunalno i vlada distrikta. Come on!
Radović. Tri pojena Čago. Recimo da su sponzori ekipe Brčanke BH Telekom, BH Expo, zatim javno preduzeće Komunalno i vlada distrikta. Thank you.
2019 za domaće košarkašice. Nova trojka, 35-21.
Tomasović. Thank you.
Fajtas. Timeout. Ekipa iz Banja Luke. Podsjećamo sponzori. Sponzori su...
kraj treće četvrtine. 45-31. Robot.
Kočanka. Brčanka. Brčanka.
Titans. Thank you.
Ovo napad u stupar. Hajlović i timeout za ekipu Orlova. Ivana Đorđević. Thank you.
utakmice 57-51 za domaće.